Dobar dan svima. Evo ovako, jedna dobra noć, šteta mogla da bude i puno bolja za kompletan region kada su u pitanju ove utakmice, evropske utakmice nokaut faze, direktni dueli za plasman u grupne faze evropskih takmičenja i sigurno utorak večer Dinamo Zagreb, krećemo te Lige šampiona, sigurno Dinamo sjajno je ušao u meč, veoma brzo poveo 2:0, onako već smo svi bili zamišljali da Dinamo to riješi već u prvom meču i sigurno da velika šteta što je Dinamo dozvolio Vikingu da se onako vrati na 2:1, kasnije na 2:2 i Dinamo čeka jedan težak revanš u Norveškoj. Sigurno Dinamo će imati šta da pokaže i gore. Šteta što nije došao do neke ozbiljnije prednosti Dinamo u tom meču, jer sigurno sve ono na što nam je ličilo, sami uvod, sjajna atmosfera, Dinamo u jednom velikom naboju, krenulo je to, bilo sjajno, 2:0, eksplozija na stadionu i onda onako, malo da kažem, i nekog samozadovoljavanja kod ekipe Dinama i tu su poklekli, vidjeli ste ove norveške ekipe su sjajne, vidjeli ste Bodo Glimt kako je pobjedio Nesnim Megen 3:1 čak u Holandiji, jedna sjajna utakmica i možemo doći u situaciju sada čak da Norveška ima, vjerovali ne, 2 predstavnika u Ligi šampiona. To bi bio neki definitivno nevjerovatan rezultat. Nadamo se da to tako neće biti i da će Dinamo Zagreb smoći snage u tom revanšu, da izdrži sve te nalete Vikinga i da zada pravi udarce kada to bude trebalo i da ćemo Dinamo gledati u Ligi šampiona i ovako da svi odavde poželimo Dinamo veoma brzo, to je za 4-5 dana. Dinamo će biti u tom direktnom duelu, ta veoma važna noć na sjeveru Evrope, odlučit će Dinamo puno toga. Vjerujte mi, plasman u Ligu šampiona može da promijeni budućnost kluba, a Dinamo baš u ovoj poziciji, u ovoj situaciji koju je Dinamo Zagreb, treba jedan takav nevjerojatan rezultat. Zvezda sinoć protiv Plzena, vidjeli ste ovdje, toliko smo pričali ovdje, ne samo unazad godinama, ja mislim da sigurno 15 godina pričamo koliko je važna ta psihologija, mentalna priprema, psihološki pristup trenera, pa onda da se to prenese na mentalni pristup igrača svakog pojedinačno za meč i kad se to sve onako upari, kad dođe jedna kvalitetna energija, to onda izgleda onako kvalitetno sa puno rotacije. Vidjeli ste, Alberto Riera je došao, novi trener Zvezde, nije on tu mogao i svjesan je bio toga da promijeni ništa u par dana, ali definitivno mogao je da prenese svoju ideju koju igrači Zvezde, većina i veoma iskusni, veoma lako, brzo su prihvatili i to je funkcionisalo, iako Zvezda u tih prvih 15 minuta možda nije bila na tom potrebnom nivou i onda je došla ta jedna zicer situacija Marka Arnautovića gdje je sudija kasnije digao ofsajd, ali nije bilo ofsajda, gdje je Zvezda morala da povede 1:0 i Marko Arnautović mora da radi na sebi, jer definitivno ne pruža ono što se od njega očekuje u Zvezdi, ne pruža već duži vremenski niz ili duži period i sigurno da Marko Arnautović ima kvaliteta tu posebno u Ligi Evrope da bude jedna kvalitetna karika u Zvezdi, a sigurno Zvezda, vidjeli smo i po Enemu, tu je sigurno i Duarte, ima na toj poziciji kvalitetne zamjene ako se bude Alberto Riera odlučio da mijenja Marka Arnautovića. Sigurno Mirko Ivanić, neko ko se muči Mirko u posljednjim mjesecima, nije bio Mirko Ivanić na svom nivou i trebala mu jedna eksplozija utakmica kao sinoć. Vidjeli smo neke nevjerovatne taktičke detalje koje je tu Alberto Riera dozvolio njemu, vajko tog prvog gola. Mogu sve i da razumijem da je ušao sa te bočne strane, bio kvalitetniji i brži od tog saigrača. Elšnik mu je dao sjajan pas, podvukao mu sjajnu loptu i Mirko Ivanić je postigao gol i vidjeli ste koliko je tu izašlo iz njega nekog tog grča i koliko se Mirko Ivanić kasnije oslobodio i onda taj drugi gol Zvezde u drugom poluvremenu. Elšnik se skroz odvojio na poziciju lijevog beka, fenomenalno putio centar šuta, Mirko Ivanić je našao u poziciji tog drugog napadača, fenomenalno reagovao iz prve i onako tu otvorio stopalo, 2:0 za Zvezdu i već je tu Marakana uzavrela i sigurno kasnije jedna kvalitetna kretnja Enema, kvalitetno praćuje napadane prostora, igrač Plzena je vidio da ga tu gubi, njemu je bilo jasno ako tu prođe igrač izlazi sam na 7-8 metara od gola i tu ga je obalio bukvalno
sa obje ruke ga je zadržao, gdje bi Enem došao u tu 100% situaciju, sudija je to, i to je stvar soba kvalitetno procijenila i došla je Zvezda 3:0 golom Kata i vidjeli ste u 3 dana jedna ekipa koja nije ličila ni na šta, koja je bila onako ubijena, mrtva, odjednom ne možete da vjerujete da može u 7-8 dana, ajde, trener je došao prije 4-5 dana, da se sve to tako promijeni, da Zvezda bude onako agresivna, čvrsta, da bude na neki način pozitivna i da jednostavno osjećate tu neku energiju koja je tu prisutna. Sigurno mnogi igrači su odigrali kvalitetno, ali tu treba pomenuti Seula. Seul je jedan izuzetno kvalitetan igrač koga ima Zvezda i koga Zvezda može da koristi na niz raznih situacija u toj poslednjoj liniji, jer sigurno da je Seul je izuzetno kvalitetan igrač, fizički enormno spreman i sigurno Zvezda ovako možemo reći sada već da ima bukvalno tu Ligu Evrope u džepu, ne treba se opustati, ne treba slaviti i imati neke, ne znam nije sad, uzimati neke velike izjave posle samo jednog meča. Sigurno treba Zvezda puno da radi. Albert Riera onako dominantna Zvezda će biti definitivno i ove sezone. Vidjeli smo u Ligi Srbije, posebno posle ovog poraza Vojvodinu u Novom Pazaru, gdje je bio fenomenalan meč, onako pravi rat je bio u Novom Pazaru u ponedjeljak veče i sigurno da Zvezda ima prostora sada, ima i dosta igrača da jednostavno kvalitetno odradi ovo, da uđu u Ligu Evrope i da onda u toj grupnoj fazi pokaže šta i koliko može i koji su dometi Zvezde. Sigurno važno je za region da bude što više predstavnika u evropskim takmičenjima i zbog tih koeficijenata i zbog puno rotacije igrača koje tu imamo, i mladih igrača i izuzetno kvalitetnih igrača, i region onako diže se i finansijski, te su plate sve kvalitetnije. Sigurno Partizan, šteta za Partizan. Sinoć Partizan, ajde, prvo poluvreme možda Partizan i nije bio na potrebnom nivou, da budem skrozen, posebno Partizan je veoma loše otvorio utakmicu, izašao u tom novom sistemu sa ta 3 štopera, tu Saša Ilić, i onako Partizan se tu tražio, primio je rani gol, bio odmah jedan zicer za Getafe koji je sjajno golman Partizana odbranio, i onda gol za Getafe i vidjelo se Getafe puno rotacije, igrači u sredini sjajni, Mohika na toj lijevoj strani izuzetno opasan, i tu se Partizan je hvatao neke konce, trebalo mu je vazduha, i kad je prošla ta kriza Partizan je polako počeo da igra, i kad je bilo najpotrebnije u finišu tog prvog poluvremena Partizan je postigao gol, izuzetno kvalitetno, da kažem, tu je utrčao Seki, otišao do samog kraja i onako pogodio, sigurno može je tu golman Getafea mogu i bolje da interveniše, ali našao je tu rupu da ta lopta prođe, Seki iz jedne teške situacije i Partizan je stigao do 1:1 i sve se promijenilo. Drugo poluvreme Getafe je želio da odmah se opet nametne, da on bude tu, ali definitivno Partizan je probio tu barijeru psihološku i neku jednog kompletnog stresa ekipe na otvorenoj utakmici, i sada je Partizan djelovao puno drugačije, puno kvalitetnije, i Partizan imao tu neke situacije na 1:1, Partizan je čak dobio veliku prednost igrača više, ušli su 2-3 igrača Partizana, imali su svoje šanse, ja mislim i Čumić i Aleksić, šteta što te lopte nisu završile u golu, jer je Partizan imao svoje situacije da povede 2:1 i onako kad smo svi očekivali da Partizan može tu da makar izdrži to 1:1 ili da i slomi potpuno opravdano Getafe s igračem više, Partizan je poklekao, dozvolio onako da ta zadnja linija u nekim situacijama previše bude nazad, nije bilo nikakve potrebe za tim, s obzirom da imate igrača više, mogli su slobodno igrači Partizana, ta posljednja linija da izađe na 30 metara od gola, da pravi pritisak tu, a ne onako da dozvoli igračima Getafea da se oni usidre u 16 teras, da onda se grade, odigravaju u petom, natrčavaju, i onda je Partizan pukao u 5 minuta, 2:1 za Getafe, 3:1 za Getafe, i to je otišlo nizbrdo i veliko razočarenje, jer Partizan je mirisao nešto veliko i definitivno kada je ostao s igračem više morao je da bude kvalitetniji i agresivniji, i onako šteta, velika šteta za Partizan. Vidjet ćemo šta će biti u tom revanšu. Sigurno za velika pobjeda za borac iz Banja Luke i Bosni i Hercegovine, izgleda opet će imati predstavnik u toj grupnoj fazi, sjajan meč protiv Vikingura, 3:1 čak pobjeda borci iz Banja Luke, ima sve otvoreni borac iz Banja Luke, 2 gola prednosti u odnosu prije toga revanša kod kući, i sigurno enorman uspjeh bi bio ovo za
fudbal u Bosni i Hercegovini unazad godinama. Bosna i Hercegovina ima te učesnike grupne faze, u Bosni i Hercegovini bila na svetskom prvenstvu i sigurno sad bio još jedan pečat ukoliko dođe Borac iz Banja Luke u tu grupnu fazu, jer bi to bio nevjerovatan uspjeh. Vidjet ćemo šta će taj revanš donijeti, kao i Zvezda i Borac iz Banja Luke ne smije da se opušta nikako u tom revanšu, jer veoma lako to sklizne, ode nizbrdo i onda je teško posle hvatati utakmicu i sve te situacije koje mogu da vam dođu. Hajduk iz Splita je igrao protiv Rakova, jedne ozbiljne ekipe, šteta, Hajduk je 2 puta vodio, šteta što nije pobjedio. Onako sinoć kad sam negdje pomislio, pa valjda je Hajduk zaslužio da ima i malo sreće, da mu se to više vrati, sve one neke situacije i nesreće i loše utakmice koje ima u prethodnim godinama. Da li je Hajduk iz Splita više zaslužio da okrene se to na njegovu stranu, ta karma neka? Definitivno Hajduk i sinoć primio gol za 2-2 pred kraj meča, izuzetno mi je žao, jer mislim da Hajduk ima jednu dobru ekipu, gledao sam dosta utakmica, vidjet ćemo što će donijeti taj revanš, nadamo se kao i Dinamo da će uspjeti poslije tog remija kod kuće od 2-2 da se nađe u toj grupnoj fazi. Sigurno Rijeka imala jednog veoma teškog protivnika, to je taj danski Midtjylland, jedna ekipa koja smo gledali ovdje dosta i prije par sezona protiv Partizana. Vidjelo se tu da su te ekipe danske s puno brzih tih tamnoputih igrača, rade jedan sjajan scouting i da neće biti lako Rijeci. Ovako došao jedan poraz, veoma težak poraz od 2-0. Da budemo skroz iskreni, više ne važi to pravilo od gola u gostima, tako da Rijeka ne mora da brine s te strane ukoliko postigne jedan gol Midtjylland, da jednostavno Rijeka onda mora da da 4, bukvalno da prođe, ako je 3-1 onda se idu u produžetke, nego jednostavno više nema te prednosti, 2 gola su prednosti i sigurno da Rijeka tu kod kuće čeka jedan težak revanš, neće biti nimalo lako. Sigurno tu albanska Ignatija imala je također sinoć jedan meč 0-0, nije pokušao tu čak u Ligi Evrope albanska Ignatija, vjerovali ne. Albanija će imati predstavnika da li u Ligi Evrope u grupnoj fazi ili u Ligi konferenciji. Drita tu koja je imala po meni najlakšeg mogućeg predstavnika Interes Kaldasa iz Andore, nije uspio u tom prvom meču. Vidjet ćemo šta će donijeti taj drugi meč. Zamislite, Andora može da ima predstavnika u grupnoj fazi Lige konferencije, prosto neki nevjerovatni rezultati. Celje je također odigralo meč protiv Slovana iz Bratislave, Celje je odigralo 1-1, slovensko Celje, sigurno da ima sada ozbiljne šanse da prođe dalje i sigurno da čekat ćemo s nestrpljenjem sve te revanše. Što se tiče ovih evropskih utakmica, pratit ćemo to, komentarisat ćemo, evo Trabzon, Ferencvaroš, bilo izuzetno interesantno. I ja sam bio izuzetno, da kažem, iznenađen kvalitetom igre koju je Ferencvaroš pokazao. Pokazalo se da ovo što je izbacio neke veoma jake ekipe kao Twente i sada ovako da pobijedi Trabzon u Turskoj, Trabzon sa Mo Salahom koji sve na stadionu bilo uzavrelo. Prosto sve čestitke za Ferencvaroš, onako jedno veliko iznenađenje, mogu slobodno da kažem, u evropskom fudbalu. Pratili smo i sve te ostale utakmice, tih izuzetno interesantne utakmice, Levski recimo Ajek iz Atine, završila 0-0, nije se ta utakmica otvorila nekim ranim golom i sada se čeka taj revanš u Atini i sigurno izuzetno će biti interesantno ko će sve biti u toj grupnoj fazi, veliki novac u pitanju, Liga konferencije donosi minimum 6-7 miliona eura, Liga Evrope, sami plasman, samo kažem sami plasman bez kasnije tih svih bonusa i bodova kojih dobijate zavisnosti od rezultata, Liga Evrope sigurno 10-12 miliona, možda i do 15 miliona, zavisi i kakve protivnike dobijete, jer tu su i TV prava i sponzorski ugovor i sve živo i sigurno Liga šampiona koja onako automatski ide na tih 30 miliona, to kasnije ode i puno preko toga, jer jednostavno kompletan taj ambijent koji se tu gradi u Ligi šampiona je nevjerovatan, 36 čak učesnika, prosto to jedna mašinerija kad se tu zavrti. Ovaj novi format Lige šampiona donio je puno više utakmica svima i onda onako svi se tom iz tog finansijskog razloga prevashodno raduju. Za vikend kreću sve utakmice ove
da kažemo, kreću utakmice u ovim top ligama, europskim, Francuska, Engleska, Italija, Španija, jednostavno bit će izuzetno interesantno. Želimo da vidimo ovaj Real sa Joseom Mourinhom, želimo da vidimo šta će sve se dešavati u Engleskoj. Engleska liga je opet onako monstruozno, mogu da kažem, kvalitetna. Tu je jedno 6-7 ekipa, ne zna se ko je bolji tu od koga. Ide tamo kraj prelaznog roka, bit će puno još tu pomjeranja što se tiče tih igrača. Sigurno italijanski fudbal koji je u jednoj velikoj krizi, vidjet ćemo da li šta mogu u europskim tim utakmicama. Italija je ostala bukvalno bez kvalitetnih igrača, jednostavno pričali smo puno o tome, o toj krizi italijanskog fudbala, da se ne ponavljamo. I sigurno Francuska liga koja će biti izuzetno interesantna, Francuzi onako konstantno žele da su na toj mapi, imaju prvake Europe, Paris Saint-Germain koji je tu stub onako kao na Eiffelov toranj što je u Parizu, da jednostavno tako izgledaju u Evropi, da imaju to jednog velikana svetskog fudbala kao što je Paris Saint-Germain koji je sada 2 puta za redom prvak Europe i sigurno neće dozvoliti da ga neko tako lako skine sa tog trona i tu treba očekivati sigurno neko enormno kvalitetno pojačanje. Vidjeli ste Paris Saint-Germain, Luis Enrique produktuju mnogo mladih igrača, stvaraju jednu nevjerovatnu budućnost ne samo za klubski fudbal francuskog, nego i za reprezentativni enorman broj mladih igrača dolazi u Paris Saint-Germain, tu se formira, raste i onako neki ti klinci od 18-19 godina već su i zablistali na najvećoj sceni i sigurno da je to veliko bogatstvo. Mislim da je Paris Saint-Germain prošle sezone imao Marquinhosa koji je preko 30 godina, da je tu bio onda David Ruiz sa 28, par igrača, mislim Hakimi 26, ovo ostalo, sve su bili mladi igrači, izuzetno kvalitet, mislim da je tu i Mendes negdje oko 25-26, Kvaratskhelia onda stiže sa tih 23-4 sa Vitinjom, Nevesom i ostalima i onda bukvalno znači imate ekipu koja može da igra još minimum na najvećem nivou, jedno 6-7 godina, a onda ovi igrači, da ih sada ne pominjem, također i Dembele, negdje ja mislim 27. godini, također ovi mlađi igrači mogu otrati po 10-15 godina, i Doué i Emre Zemri i svi ostali, jednostavno sjajna politika, ne više klubska mogu da kažem, nego sjajna politika je Luisa Enriquea koji je tu došao, sklonili su one mega zvijezde i procvetao je bukvalno Paris Saint-Germain. Dani koji nam dolaze, i odabrao sam i te utakmice u francuskom prvenstvu, Liga 1, Lens, Auxerre, tu kod kuće, Lens mi je jedna od najkvalitetnijih ekipa, igra sjajno, sada je i protiv Paris Saint-Germaina bio kvalitetniji, tu kod kuće mi je Lens favorit, Lens, Auxerre jedinica. Zatim meč u Španiji, Espanyol, Real Madrid, svi želimo, kao što želi Jose Mourinho, kvalitetan start, trebamo kvalitetan start u prvenstvu, da se odmah nametne, da ta psihologija ide u nebo pozitivna i tu bih odigrao Espanyol, Real Madrid dvojka, Newcastle, Liverpool, očekujemo svi odmah na startu, jedan ludi meč i tu bih odigrao 3+, i utakmica između Atletico Madrida i Villareala, u momentu prednost Atletico Madridu, volim tu Cholo Simeone, kod kući uvijek mi je Atletico tu protiv bilo koga na svijetu favorit, Atletico Madrid, Villareal jedinica, znači moje 4 para, Lens, Auxerre 1, Espanyol, Real Madrid dvojka, 2 Newcastle, Liverpool 3+, i utakmica između Atletico Madrida i Villareala jedinica. To je to od nas za danas, vidimo se ovdje veoma brzo u ponedjeljak kada ćemo najaviti ove revanše evropskih utakmica i onako sa uživanjem pratiti, nadamo se Dinamo Zagreb da će ući u Ligu šampiona, ne daj Bože da ne uđe, bit će u Ligi Evrope što je također jedan veliki uspjeh, Zvezda ima sve otvoreno da se nađe u Ligi Evrope, Borac iz Banja Luke također puno toga je riješeno u tom prvom meču, treba sve to verifikovati. Nadamo se da će tu i ovi ostali klubovi, tu prije svega mislim na Hajduk, izboriti se u Poljskoj da dođe do te grupne faze i onda ovako da im svi zajedno čestitamo ovdje u ponedjeljak. To jest ne u ponedjeljak, najavim u ponedjeljak, a da im čestitamo u petak. To je to od nas za danas, vidimo se u ponedjeljak.